Nakon tužbe koja je protiv Stanivukovića podignuta zbog navodnog napada na Dodika, Osnovni sud u Kotor Varošu je presudio da poslanik PDP-a nije odgovoran za ono što mu je stavljano na teret. Oslobađa se odgovornosti da je dana 9. septembra 2018. godine u vremenskom periodu od 14.35 do 14.45 časova u ulici 1. Krajiškog proletarskog bataljuna opština Čelinac narušio javni red i mir nepostupanjem na licu mjesta po zakonitom zahtjevu ili naređenju službenog lica. Ovom presudom optužbe da sam pokušao da napadnem Dodika padaju u vodu, kaže Stanivuković. Evo sud je rekao. Niti mi je policijski službenik izdao naređenje, niti tog naređenja bilo, niti sam ja Dodika udario, tači on je mene. Evo tu u presudi kaže da sam oslobođen od te odgovornosti, da mi je bilo šta policijski službenik rekao, jer nije bilo razloga da mi kaže jer nisam ništa uradio. Nakon incidenta iz septembra 2018. godine, Stanivuković je rekao da je donio kamen da ga simbolično položi na mjestu izgradnje novog mosta, nakon čega je reagovalo obezbjeđenje. Došlo je do fizičkog kontakta između njih i Stanivukovića kada mu je izbijen telefon iz ruke. Dodik je tada optužio Stanivukovića da je sa kamenom u ruci pokušao da prekine skup u Čelincu i da je sve izrežirano. Neki se sada nalaze u policijskoj stanici zato što su imali kamenje i sam taj dečko je imao kamen u ruci. Prišao je mjesto gdje stoje štićene osobe. Nikoga nije udario, laže, nema nikakve povrede, to je potpuno laž. Mediji bliski SNSD-u su tada prenijeli i izjavu Dževada Galijaševića u kojoj je tvrdio da je sve pripremljeno u kuhinji paravojne strukture AIDA koja upravlja operacijama OBE uz neodoljive uloge Mladena Ivanića i Dragana Mektića. Sada je jasno, kaže Stanivuković, da je i ova neistina svjesno plasirana sa ciljem da se manipuliše građanima i skrene pažnja sa važnih pitanja. Ovo njihovo služi isključivo za to da narod izmanipulišu, da slažu, da skrenu problem sa pravog problema i prave fokusa gdje građani treba da budu, da zamažu oči i da nas, ja želim da kažem svim bakama i dekama koji me nekad sretno kaže, Draško, nisi trebao da udariš Dodika, evo vidite da nisam. Dakle, sud je to rekao. Vidite da nema više milijonske tužbi, nova godina nije bila zato što građani nisu htjeli da slave u čitavoj situaciji koja nam se dešava, jer nije da slavlja u ovoj situaciji u kojoj imamo nerasvijetljeno ubistvo. I državnog udara nije bilo, jer da se državni udar desio treba biti policija, vojska, da sve to okrene kontra vlade, nije bilo, ne može narod goloruk koji mirno protestuje da ruši državu. Stanivuković napominje da su ga na isti način optuživali da je oštetio policijski automobil tokom njegovog privođenja 25. decembra 2018. da bi kasnije istraga bila obustavljena, čime je dokazano da se radi o još jednoj izmišljenoj konstrukciji.